Kup Durmitora Srbije i Crne Gore u planinskom biciklizmu juče 5. put održan je na Žabljaku. U prelijepom ambijentu na obroncima Durmitora pored Crnog jezera uz prisustvo brojnih posjetilaca održano je takmičenje. Učestvovalo je 55 takmičara, članova 12 klubova iz Srbije i Crne Gore. To su Fanatik Novi Sad, Radnički Kragujevac, Bounty Kraljevo, Orlova Crna Trava, Polertik Beograd, Partizan Beograd, Crvena zvezda Beograd, Bela Stena Kruševac, Summit Žabljak, Ciklomont Bijelo Polje, Tempo Podgorica i Rudar Pljevlja. Organizator takmičenja je sportski klub Summit Žabljak i Biciklistički savez Srbije i Crne Gore. Za biciklistički klub Rudar Pljevlja učestvovali su Branko Đurović, Svetozar Jalović, Goran Cerović, Bojan Cerović, Aleksandar Cupara, Milan Jestrović, Mirko Šlivančanin i Radoman Bojović. Takmičari su bili podijeljeni u sljedeće kategorije: kadeti, hobi fan, hobi sport, juniori, mastersi i elite. Vozili su stazu dužine 5300 metara oko Crnog jezera u nižoj klasi kadeti, hobi fan i hobi sport. Takmičari su vozili 3 kruga, juniori i mastersi 4 kruga i elite 6 krugova. Takmičenje su sudili nacionalne sudije Živko Senić i Aleksandra Hajduković iz Podgorice i sudija Vela Damjanović iz Pljevalja. Konačan plasman takmičara po kategorijama je sljedeći. Prvo mjesto u kategoriji hobi fan zauzeo je Lazar Radović iz Podgorice, drugo Vojin Obradović iz Žabljaka i treće mjesto Radoman Bojović iz Pljevalja. U kategoriji hobi sport zlatnu medalju osvojio je Mario Balagurski, Novi Sad, srebrnu Hasan Dizdarević iz Bijelog Polja, a bronzanu Branko Đurović iz Pljevalja. U kategoriji kadeta sve 3 medalje otišle su u Novi Sad. Dobitnik zlatne medalje Ivan Astasijević, srebrne Slobodan Zlatković i bronzane Mirko Skandarski. U kategoriji mastersi na prvom mjestu nalazi se Milanko Usiljanin iz Kraljeva, na drugom Aleksandar Marić iz Kragujevca i na trećem Dejan Popović iz Podgorice. U kategoriji juniori plasman takmičara je sljedeći: prvo mjesto Mirko Šlivančanin iz Pljevalja, drugo mjesto Kenan Idrizović iz Bijelog Polja i treće mjesto Miloš Novaković iz Podgorice. U kategoriji Under 23 na prvom mjestu Bojan Đurđić, Novi Sad, na drugom Nemanja Božović, Kraljevo i treće mjesto Marko Radović iz Podgorice. I u kategoriji elite prvo mjesto zauzeo je Bojan Đurđić iz Novog Sada, drugo mjesto Ivan Jovanović iz Kraljeva i treće mjesto Boris Popović iz Beograda. U izuzetno jakoj konkurenciji uz učešće takmičara učesnika internacionalnih takmičenja, predsjednik biciklističkog kluba Rudar Pljevlja Radivoj Ćelasan rekao nam je da je zadovoljan plasmanom svojih članova. Osvojene su 3 medalje u kategoriji juniora, dobitnik zlatne medalje je Mirko Šlivančanin, a dobitnici bronzanih medalja su Radoman Bojović u kategoriji hobi fan i Branko Đurović u kategoriji hobi sport. Plasman ostalih takmičara je sljedeći: Svetozar Jalović u kategoriji hobi fan zauzeo je 4. mjesto, Aleksandar Cupara nalazi se na 5. mjestu u kategoriji juniora i Milan Jestrović na poziciji 9 u kategoriji elite. Braća Bojan i Goran Cerović odustali su od vožnje zbog kvarova na biciklima. Ovo je 5. kup Durmitora, ovo je Liga Srbije i Crne Gore u mountain bajku koja se boduje za Ligu Srbije i Crne Gore. Organizator je sportsko društvo Žabljak, organizovalo je trku dobro, vrijeme je bilo odlično za vožnju. Naša ekipa Rudar iz Pljevalja postigla je zapažene rezultate, 1 zlatnu i 2 bronzane medalje. Planiramo da idemo na Balkanijadu sljedeći mjesec 6. 7. augusta u Tursku. Planovi biciklističkog kluba Rudar su da se još više aktivira u ovome sportu. Treba će nam vjerovatno i sponzori i pomoć opštine i države Crne Gore. Tako da mislim da će ovaj sport da uspije u Crnoj Gori. Treba sredstava dosta, ali mislim da ćemo se snaći za Balkanijadu i da ćemo naći sponzore. Dobar je rezultat zato što je bilo dosta ekipa iz Srbije, bilo je ukupno 12 ekipa, znači konkurencija je bila jaka. Baš smo zadovoljni u juniorskoj konkurenciji, zlatnu medalju smo osvojili i znači Šljivančanin Mirko će da ide na Balkanijadu u Tursku.
Znači, maksimalno smo zadovoljni danas postigli rezultat. Posle protokolarnog dijela takmičenja organizovan je zajednički ručak. Naša televizijska ekipa koja je pratila takmičenje i bila uz naše takmičare ostala je ovog puta bez izjava momaka iz biciklističkog kluba Rudar. Neposredno posle takmičenja smatrali smo da nije pravi trenutak za izjave dok se malo ne odmore, a već kasnije momci su toliko bili gladni da nisu mogli da čekaju ni da se završi samo proglašenje pobjednika i dodjela medalja. Osvajač kupa Mirko Šljivančanin iz skromnosti vjerovatno nije želio da komentariše takmičenje i osvojeno priznanje, ali smo saznali od starijeg člana porodice Šljivančanin, Mirkovog oca Sretka, da prvo zlato za Pljevlja u biciklizmu osvojio je baš on daleke 1972. godine na Mosi igrama. I sada, tek drugi put, Mosi 2006. godine zlato u biciklizmu za Pljevlja osvojio Šljivančanin junior. 1972. godine Pljevlja su bila domaćin Mosi igara. Trojica entuzijasta u biciklizam, između ostalih i on, pozvani su da učestvuju na takmičenje, bez bilo kakvih posebnih priprema sa zastarelim biciklima i u konkurenciji gradova koji su na takmičenje prijavili već afirmisane biciklističke klubove. Ali očigledno presudio je talenat. Od Branka Hajdukovića, predsjednika Biciklističkog saveza Crne Gore, saznali smo da je orijentacija ovog saveza ka razvoju mountain bajka, za koji Crna Gora ima izvanredne geografske uslove, što može biti od značaja za popularizaciju samog sporta, za koju u Crnoj Gori pokazali su to i sami dosadašnji rezultati i priznanje, postoje izuzetni talenti, ali i za promociju turizma u Crnoj Gori. Međutim, još uvijek nadležne institucije ne pokazuju u dovoljnoj mjeri razumijevanje da se više ulaže u razvoj ovog sporta. Završen je još jedan kup Durmitora, tradicionalna sportska manifestacija. Kao dokaz da sport ne poznaje granice pokazalo i ovo takmičenje, kako kažu sami takmičari, i dalje pod nazivom savezno takmičenje. Bicikliste već od sutra očekuju intenzivne pripreme za takmičenja koja ubrzo slede, a Mirko Šljivančanin iz biciklističkog kluba Rudar Pljevlja pozvan je da kao član reprezentacije Crne Gore učestvuje na Balkanijadi koja će se održati krajem avgusta u Turskoj.